Mirko svira gitaru već 6 godina. Uskoro završava osnovno muzičko obrazovanje. O znanju svedoče i nagrade. Među njima od pre nekoliko dana i prva nagrada sa republičkog takmičenja i solfeđa. Zadaci su bili iz 2 dela, melodijskog i ritmičkog. U melodijskom imamo, uglavnom peva se, a u ritmičkom se izvodi parlato, znači samo prišanje i taktira se u zavisnosti kako je zadato. Velika konkurencija i drugačije iskustvo, kaže, u odnosu na ranija takmičenja, jer i ovogodišnje bilo online. Dobijemo vežbu na mailu i mi to otvorimo i snimamo video na telefonu kako izvodimo to. Imamo 5 minuta da pogledamo vežbu i 3 minuta da snimimo i da pošaljimo preko V-transfera. Ali ovakav način takmičenja nije uticao na Mirkov rezultat i rezultat drugih učenika škole. Prve nagrade osvojili su i Lazar Cvetković, Mlađan Stojanović, Dušan Stamenović, Anđela Đorić i Irina Đorđević. Njihovi mentori su nastavnici Irena Pejčić i Vladica Ignjatović. Ocenjuje se podjednako ili je negde, zavisi sad od takmičenja, negde melodijski primer više se ocenjuje i diktat koji oni pišu sada, trenutno nisu imali diktat pošto je online. Manje negde parlato, ali zavisi opet od vrste takmičenja i koje je takmičenje u pitanju. Pošto ovde je sad republičko takmičenje, opet kažem, zahtevne su vežbe, tu dolaze najbolji učenici. Solfeđo i teorija muzike su obavezan predmet učenika muzičke škole na svim odsecima. Na solfeđu uče sve to što primenjuju posle instrumentu, a i pored toga uče pevanje, ritmiku, onda slušanje, i taj teoretski deo, on ide do 6. razreda, je u okviru solfeđa, tek u 6. razredu imaju poseban predmet teoriju muzike. Na republičkom takmičenju iz teorije muzike prva nagrada za Nađu Ninčić, ali i Stefana Kocića iz izdvojenog odeljenja u Dimitrovgradu. Mirjana Đorđević je dobila pohvalu. Na 3. memorijalu Kosta Manojlović u Smederevskoj Palanci u kategoriji klavir, učenici izdvojenog odeljenja u Dimitrovgradu Stefan Kocić i Nemanja Ilijev osvojili su 2. i 3. nagradu. Njihov mentor je nastavnica klavira Miljana Antanasijević.